Građani okupljeni oko rekreativne zone insistiraju da rampa ostane, odbornici opozicije, ali i pojedini iz vladajuće koalicije takođe se protive uklanjanju rampe. Zvaničan stav grada i SNSD ove vlasti jeste odnedavno da se rampa uklanja. I taj trošak smo kritikovali godinama, jedno na godišnjem nivou za čuvare samo dajemo 200.000 maraka bez ikakve potrebe, a imamo regulisan saobraćaj. Dakle, naredba o regulaciji saobraćaja ban brda nema veze sa rampom. Naredba je donesena, naredba se poštuje, naredba se provodi. Gradonačelnik uvjerava da skidanje rampe neće automatski dozvoliti saobraćaj, jer će naredba o zabrani ostati na snazi, međutim evidentno je da ništa neće spriječiti vozače da ignorišu naredbu. Opozicija u gradu pita gradonačelnika o kojih 200.000 maraka troškova za čuvare na Banj Brdu priča, kada se zna da je to ukupan trošak svih čuvarskih službi turističke organizacije grada. Traže od gradonačelnika da kaže zašto je rampa i postavljena 2006. godine i na čije insistiranje. Pitaju i zašto je pitanje uklanjanja rampe pokrenuto nakon što je poslanik SNSD-a otvorila restoran i motel na Banj Brdu. Odbornik PDP-a Zoran Talić tvrdi da je gradu 2012. godine nuđena donacija koja bi trajno rješila problem saobraćaja ka Banj Brdu, ali da ponuda nije ni razmotrena. Ova priča o Banju Brdu treba i da dođe na Skupštinu grada. Ako je već takva tema da su zainteresovani ogroman broj građana, pa ajmo onda i da pitamo same te građane. Ajmo i ako treba da napravimo i određeni vid i referenduma, da postavimo određeno pitanje, to mogu lokalne zajednice da urade ako je nešto što je bitno za grad, a ja lično mislim da je Banj Brdo i svi oni resursi na Banj Brdu itekako su bitni za grad. Evidentno je da i dio vladajuće gradske koalicije ne podržava SNSD u namjeri da se rampa ukloni. Naravno da je ova nova odluka koja se spominje da ostaju saobraćajni znakovi, zabrana, da se rampa ukloni, može da bude prihvatljiva, ali u slučaju da bude gore sama, da kažem, policijska patrola češće ili na taj način da se jednostavno kontroliše primjena tih saobraćajnih propisa. Rampa i zabrana saobraćaja ka najpoznatijem banjalučkom izletištu postavljeni su prije 10 godina, također na insistiranje pojedinih članova SNSD-a kada se desio incident sa biciklistima koji su ugrožavali pješake.